Najvažniji potencijal pobjede za Šabac jesu ljudi, a naš osnovni cilj jeste da lepši uređeniji, bolji grad i naravno razvijenija sela. Ovo je programska koalicija, mi smo se sve ujedinili oko jednog programa, a to je da nema liste čekanja u vrtićima, da deca na selu i u gradu imaju iste uslove za učenje, da mladi dobiju šansu, da naši lekari ostaju ovde da rade, ne da idu u Nemačku da leče druge ljude, da seljak živi od svog rada bezbrižno, a kao i da naši stari bezbrižno uživaju u svom trećem dobu ili u starosti. Ukoliko vam je stalo do Šapca, Šapčani treba da podrže ovu listu jer mi smo samo našim izborom Šabac pobeđuje i ja vas molim da 24. izađete i zaokružite pobjedu za Šabac